Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo rad Prve sednice Drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije.Na osnovu službene evidencije prisutno je 100 narodnih poslanika.Radi utvrđivanja broja narodnih poslanika prisutnih u sali, molim da ubacite svoje identifikacione kartice. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema utvrđeno da je u sali prisutno 150 narodnih poslanika i da imamo uslove za rad. Samo momenat. Prelazimo na glasanje. Stavljam na glasanje Predlog zakona o Nacionalnoj akademiji za javnu upravu u načelu. Zaključujem glasanje, za je glasalo 146 narodnih poslanika, protiv 5 je uzdržan 1, nije glasao 16 poslanika. Konstatujem da je Skupština prihvatila predlog zakona u načelu. Na član 1 amandmana u istom tekstu podneli su poslanici zajedno Zoran Krasić, Milan Mičić i Filip Stojanović i poslanička grupa Dveri. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje, za je glasalo 4 protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 165 poslanika, konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 1 amandman je podneo poslanik Dušan Pavlović, stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje, za nije glasalo, niko nije pristupio glasanju, nije prihvaćen amandman. Na član 2 amandmana u istotnom tekstu podneli su poslanici zajedno Vjerica Radeta, Nemanja Šarović i Miroslava Stanković Đuričić i 7 poslanika poslaničke grupe Dveri. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje, za je glasalo 7, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 2 amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje, za je glasalo 2, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 2 amandman su zajedno podneli Radoslav Milojičić, Dejan Nikolić i Veroljub Stevanović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje, za je glasalo 4, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen amandman. Na član 2 amandman je podnela poslanička grupa Klub samostalnih poslanika. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje, za je glasalo 4, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen amandman. Na član 2 amandman je podneo Dušan Pavlović, stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje, niko nije pristupio glasanju, nije prihvaćen amandman. Na član 3 amandmana u istotnom tekstu podneli su poslanici zajedno Zoran Krasić, Ljiljana Mihajlović i Ružica Nikolić i poslanička grupa Dveri. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje, za je glasalo 4, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen amandman. Na član 3 amandman je podneo poslanik Dušan Pavlović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje, niko nije pristupio glasanju, nije prihvaćen amandman. Na član 3 amandman je podnela poslanički grupa Klub samostalnih poslanika. Stavljam na glasanje amandman.
Zaključujem glasanje: za je glasalo – tri, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije prihvaćen amandman.Na član 3. amandman su zajedno podneli poslanici Gorica Gajić, Dejan Šulkić i Milan Lapčević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: niko nije pristupio glasanju, nije prihvaćen amandman.Amandman sa ispravkom, kojim se dodaju novi naslovi, novi članovi 3a, 3b i 3b i 3v, zajedno su podneli poslanici Gorica Gajić, Dejan Šulkić i Milan Lapčević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: niko nije pristupio glasanju, nije prihvaćen amandman.Na član 4. amandmana u istovetnom tekstu podneli su poslanici zajedno Vjerica Radeta, Aleksandar Šešelj i Petar Jojić i poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 19, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 4. amandman su zajedno podneli poslanici Branka Stamenković i Tatjana Macura.Stavljam na glasanje amandman.Niko nije glasao, nije prihvaćen amandman.Na član 4. amandman je podneo poslanik Dušan Pavlović.Stavljam na glasanje amandman.Niko nije glasao, nije prihvaćen amandman.Na član 4. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasao 1, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije prihvaćen amandman.Na član 4. amandman je podnela poslanička grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 5, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije prihvaćen amandman.Na član 4. amandman su zajedno podneli Radoslav Milojičić, Dejan Nikolić i Veroljub Stevanović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 5, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije prihvaćen amandman.Na član 4. amandman su zajedno podneli Dejan Šulkić, Gorica Gajić i Milan Lapčević.Stavljam na glasanje amandman.Niko nije glasao, 1 za, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije prihvaćen amandman.Na član 4. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 8, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 5. amandmana u istovetnom tekstu podneli su poslanici zajedno Zoran Krasić, Miljan Damjanović i Aleksandra Belačić i poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 20, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 5. amandman je podneo Dušan Pavlović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za – nije glasao niko, nije prihvaćen amandman.Na član 5. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasao 1, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije prihvaćen amandman.Na član 5. amandman je podnela poslanička grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za – 5, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 5. amandman su zajedno podneli poslanici Branka Stamenković i Tatjana Macura.Stavljam na glasanje ovaj predlog.Zaključujem glasanje: za je glasao niko, nije prihvaćen amandman.Na član 6. amandmana u istovetnom tekstu podneli su zajedno Vjerica Radeta, Nataša Jovanović i Dubravko Bojić i poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: za je glasalo 18, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 6. amandman je podneo poslanik Dušan Pavlović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem
Zaključujem glasanje: za – nije glasao niko. Znači, nije prihvaćen amandman.Na član 6. amandman su zajedno podneli poslanici Gorica Gajić, Dejan Šulkić i Milan Lapčević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za – nije glasao niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 6. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka – Narodni pokret Srbije.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za – glasao jedan, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 6. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za – glasalo šest, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 6. amandman je podnela poslanička grupa Samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za – glasalo pet, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na amandman kojim se posle člana 6. dodaje član 6. stav podneo poslanik Vladimir Đurić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za – glasalo niko, nije prihvaćen amandman.Na amandman kojim se posle člana 6. dodaje član 6. stav podnela je poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo devet, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman. Amandman kojim se posle člana 6. dodaje naslov i novi član 7. zajedno su podneli Sanda Rašković Ivić, Dijana Vukomanović i Đorđe Vukadinović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman. Na član 7. amandmane u istovetnom tekstu podneli su zajedno Zoran Krasić, Božidar Delić i Nikola Savić i poslanička grupa Dveri. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 20, protiv – niko, 21, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 7. amandman je podneo poslanik Dušan Pavlović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman. Na član 8. amandmana u istovetnom tekstu podneli su zajedno Vjerica Radeta, Tomislav Ljubenović i Vesna Nikolić Vukajlović i poslanička grupa Dveri. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 19, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman. Na član 8. amandman je podneo poslanik Dušan Pavlović. Stavljam na glasanje amandman. Niko, konstatujem, nije prihvaćen amandman. Na član 8. amandman su zajedno podneli Radoslav Milojičić, Dejan Nikolić i Veroljub Stevanović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 10, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman. Na član 8. amandman su zajedno podneli Nenad Čanak, Golena Papuga i Nada Lazić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 7, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 8. amandman su zajedno podneli Sanda Rašković Ivić, Dijana Vukomanović i Đorđe Vukadinović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: nije niko glasao, nije prihvaćen amandman. Na član 8. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka – Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 4, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 8. amandman sa ispravkom podnela je poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman.
Zaključujem glasanje: za je glasalo devet, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 8. amandman su zajedno podneli Dejan Šulkić, Gorica Gajić i Milan Lapčević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo dva, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 9. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su zajedno Zoran Krasić, Marina Ristić i Sreto Perić i poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 21, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.22 je glasalo.Na član 9. amandman je podneo poslanik Dušan Pavlović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za – nije glasao niko, nije prihvaćen amandman.Na član 9. amandman su zajedno podneli Sanda Rašković Ivić, Dijana Vukomanović i Đorđe Vukadinović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasao jedan poslanik, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćeno.Na član 9. amandman su zajedno podneli Radoslav Milojičić, Dejan Nikolić i Veroljub Stevanović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo devet, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 9. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo sedam, protiv – osam, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Amandman kojim se posle člana 9. dodaje naziv i novi član 9a podnela je poslanička grupa Socijaldemokratska stranka – Narodni pokret Srbije.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo pet, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 10. amandmana, u istovetnom tekstu, podneli su poslanici zajedno Vjerica Radeta, Marina Ristić i Momčilo Mandić i poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije i poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 20, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 10. amandman je podneo poslanik Dušan Pavlović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: nije glasao niko.Na član 10. amandman je podnela poslanički klub, grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 8, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 10. amandmana, u istovetnom tekstu, podneli su zajedno Branka Stamenković i Tatjana Macura, zajedno Radoslav Milojičić i Dejan Nikolić i Veroljub Stevanović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 8, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 11. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su zajedno Zoran Krasić, Momčilo Mandić i Sreto Perić i poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 23, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 11. amandman je podneo Dušan Pavlović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo niko, nije prihvaćen amandman.Na član 11. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo devet, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 11. amandman je podnela poslanička grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo pet, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 11. amandman su zajedno podneli Gorica Gajić i Milan Lapčević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo jedan, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.
Na član 11. amandman je podneo poslanik Dejan Šulkić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo tri, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 12. amandmane, u istovetnom tekstu, podneli su zajedno Vjerica Radeta, Tomislav LJubenović i Vesna Nikolić Vukajlović i poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 20, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 12. amandman je podnela poslanička grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 8, protiv – niko, uzdržan – niko.Nije prihvaćen amandman.Na član 12. amandman su zajedno podneli poslanici Radoslav Milojičić, Dejan Nikolić i Veroljub Stevanović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 9, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 12. amandman su zajedno podneli Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 3, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 13. amandmana, u istovetnom tekstu, podneli su zajedno Zoran Krasić, Božidar Delić i Nikola Savić i poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 23, protiv – niko, uzdržan – niko.Nije prihvaćen amandman.Na član 14. amandmana, u istotnom tekstu, podneli su zajedno Vjerica Radeta, Nataša Ivanović i Dubravko Bojić i poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 18, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 14. amandman je podnela poslanik Dušan Pavlović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo niko, nije prihvaćen amandman.Na član 14. amandman je podnela poslanička grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 9, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 15. amandmana, u istovetnom tekstu, podneli su Dušan Pavlović, zajedno Zoran Krasić, Miljan Damjanović, Aleksandra Belačić i poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 15, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 16. amandmana, u istovetnom tekstu, podneli su Dušan Pavlović, zajedno Vjerica Radeta, Aleksandar Šešelj i Petar Jojić i poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 17, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 16. amandman je podnela Sanda Rašković Ivić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: nije glasao niko, nije prihvaćen amandman.Na član 17. amandman, u istovetnom tekstu, podneli su zajedno Zoran Krasić, Ljiljana Mihajlović i Ružica Nikolić i poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 17, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 17. amandman je podneo Dušan Pavlović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem, za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen.Na član 17. amandman su zajedno podneli poslanici Radoslav Milojičić, Dejan Nikolić i Veroljub Stevanović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 10, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.
Na član 17. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 10, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 17. amandman je podnela poslanička grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 9, protiv – niko, uzdržanih – nema.Nije prihvaćen amandman.Na član 18. amandmane u istovetnom tekstu podneli su Dušan Pavlović, zajedno Nemanja Šarović, Vjerica Radeta i Miroslava Stanković Đuričić i poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 20, protiv – niko, uzdržanih – nema.Nije prihvaćen amandman.Na član 18. amandman su zajedno podneli Gorica Gajić, Dejan Šulkić i Milan Lapčević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 2, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 19. amandmane u istovetnom tekstu podneli su poslanici zajedno Zoran Krasić, Milorad Mirčić i Filip Stojanović i poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 20, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 19. amandman je podnela poslanička grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 4, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Pošto smo završili odlučivanje o amandmanima o ovom zakonu, stavljam na glasanje Predlog zakona o Nacionalnoj akademiji za javnu upravu u celini. Zaključujem glasanje: za je glasalo 147, protiv 12, uzdržan 1. Konstatujem da je Narodna skupština usvojila Predlog zakona o Nacionalnoj akademiji za javnu upravu. Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o državnim službenicima u načelu. Zaključujem glasanje: za je glasalo 146, protiv 14, uzdržan 1, nije glasalo 22 poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština prihvatila Predlog zakona u načelu većinom glasova. Prelazimo na odlučivanje o amandmanima. Na član 1. amandman u istovetnom tekstu podneli su zajedno poslanici Vjerica Radeta, Petar Jojić i Zoran Krasić i poslanička grupa Klub samostalnih poslanika. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 23, protiv – niko, uzdržan 1. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 1. amandman je podneo Dušan Pavlović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 1, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 1. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 8, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem da nije prihvaćen amandman. Na član 1. amandman su zajedno podneli poslanici Radoslav Milojičić, Dejan Nikolić i Veroljub Stevanović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 10, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem da nije prihvaćen amandman. Na član 2. amandman su zajedno podneli Vjerica Radeta, Sreto Perić i Zoran Krasić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo
17, protiv niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandman je podneo poslanik Nenad Božić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo niko, protiv niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandman je podneo poslanik Vladimir Đurić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo dva, protiv niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandman su zajedno podneli poslanici Branka Stamenković i Tatjana Macura.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasao jedan, protiv niko, uzdržanih – nema, nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandman je podnela poslanička grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo osam, protiv niko, uzdržanih – nema, nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandman je podnela poslanička grupa Demokratske stranke.Stavljam na glasanje Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 11, protiv niko, uzdržanih – nema. Konstatujem da nije prihvaćen amandman. Na član 2. amandman je podneo Dejan Šulkić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao 1, protiv niko, uzdržanih – nema. Nije prihvaćen amandman. Na član 2. amandman je podneo poslanik Nenad Konstantinović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 7, protiv niko, uzdržanih – nema. Nije prihvaćen amandman. Na član 2. amandman sa ispravkom podnela je poslanička grupa Jedinstvena Srbija. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: nije glasao niko. Na član 2. amandman su zajedno podneli poslanici Gorica Gajić i Milan Lapčević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 4, protiv niko, uzdržanih – nema. Nije prihvaćen amandman. Na član 2. amandman je podneo poslanik Marko Đurišić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 7, protiv niko, uzdržanih – nema. Nije prihvaćen amandman. Na član 2. amandman su zajedno podneli Radoslav Milojičić, Dejan Nikolić i Veroljub Stevanović. Stavljam na glasanje amandman. Može. Zaključujem glasanje: za je glasalo 7, protiv niko, uzdržanih – nema. Konstatujem da nije prihvaćen amandman. Na član 2. amandman je podneo Miroslav Aleksić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao 2, protiv niko, uzdržanih – nema. Konstatujem da nije prihvaćen amandman. Na član 2. amandman je podneo Goran Bogdanović. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: za je glasao 1, protiv niko, uzdržanih – nema. Nije prihvaćen amandman. Na član 3. amandman su zajedno podneli Vjerica Radeta, Miljan Damjanović i Zoran Krasić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 19, protiv niko, uzdržanih – nema. Konstatujem da nije prihvaćen amandman. Na član 3. amandman je podneo poslanik Vladimir Đurić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo niko, protiv niko, uzdržanih – nema. Na član 3. amandman je podnela poslanička grupa Klub samostalnih poslanika. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 6, protiv niko, uzdržanih – nema. Nije prihvaćen amandman. Na član 3. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 6, protiv niko, uzdržanih – nema. Konstatujem da nije prihvaćen amandman. Na član 3. amandman su podneli Radoslav Milojičić, Dejan Nikolić i Veroljub Stevanović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo
6, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 4. amandman u istovetnom tekstu podneli su zajedno Vjerica Radeta, Aleksandra Belačić i Zoran Krasić i poslanička grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje, za je glasalo 22, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen amandman.Na član 4. amandman je podneo Vladimir Đurić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje, za, protiv, uzdržan niko.Na član 4. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje, za je glasalo 6, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 4. amandman su zajedno podneli poslanici Gorica Gaj, Dejan Šulkić i Milan Lapčević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje, za je glasalo 2, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćeno.Na član 5. amandman su zajedno podneli poslanici Vjerica Radeta, Nataša Jovanović i Zoran Krasić.Stavljam na glasanje amandman.Za je glasalo 18, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen amandman.Na član 5. amandman je podnela poslanička grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje, za je glasalo 7, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 6. amandman su zajedno podneli poslanici Tomislav Ljubenović, Vjerica Radeta i Zoran Krasić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje, za je glasalo 17, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen amandman.Na član 6. amandman je podnela poslanička grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje, za je glasalo 6, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 7. amandman su zajedno podneli Božidar Delić, Vjerica Radeta i Zoran Krasić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje, za je glasalo 16, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 7. amandman je podnela poslanička grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje, za je glasalo 6, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 7. amandman su zajedno podneli Radoslav Milojičić, Dejan Nikolić i Veroljub Stevanović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje, za je glasalo 7, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 7. amandman su zajedno podneli poslanici Nena Čana, Golena Papuga i Nada Lazić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje, za je glasalo 4, protiv niko, uzdržan niko, 5, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 8. amandman su zajedno podneli Vesna Nikolić Vukajlović, Vjerica Radeta i Zoran Krasić. Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje, za je glasalo 16, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen amandman.Na član 8. amandman je podnela poslanička grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje, za je glasalo 6, protiv niko, uzdržan niko, nije prihvaćen amandman.Na član 9. amandman u istovetnom tekstu podneli su zajedno Ružica Nikolić, Vjerica Radeta i Zoran Krasić i poslanička grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje, za je glasalo 16, protiv niko, uzdržan niko, konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 10. amandman u istovetnom tekstu podneli su zajedno Vjerica Radeta, Nikola Savić, Zoran Krasić i poslanička grupa Klub samostalnih poslanika. Stavljam na glasanje amandman.
Zaključujem glasanje: za je glasalo 24, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 10. amandman je podneo poslanik Vladimir Đurić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo – niko, nije prihvaćeno.Na član 10. amandman su zajedno podneli poslanici Radoslav Milojičić, Dejan Nikolić i Veroljub Stevanović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo – 7, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije prihvaćen amandman.Na član 10. amandman su zajedno podneli Branka Stamenković i Tatjana Macura.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo – niko. Na član 10. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo – 8, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije prihvaćen amandman. Na član 10. amandman su zajedno podneli Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo – 6, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 11. amandman su zajedno podneli Aleksandar Šešelj, Vjerica Radeta i Zoran Krasić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo – 18, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o državnim službenicima, u celini.Zaključujem glasanje: za je glasalo – 143, protiv – niko, protiv – 7, uzdržanih – nema, nisu glasala 32 poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova usvojila Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o državnim službenicima.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama Zakona o informacionoj bezbednosti, u načelu.Zaključujem glasanje: za je glasalo 147, protiv – 9, uzdržan – 1, nije glasalo 25 poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova prihvatila Predlog zakona, u načelu.Na član 1. amandman je podnela poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 4, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 1. amandman je podneo Marijan Rističević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 2, protiv – niko, uzdržan – 1, nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandman je podnela poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 4, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćeno.Na član 2. amandman je podneo Vladimir Đurić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: niko nije pristupio glasanju.Na član 2. amandman je podneo Marijan Rističević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 2 poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 3. amandman je podnela poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 4, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 3. amandman je podneo poslanik Marijan Rističević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 2, protiv – niko, uzdržan – niko. Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama Zakona o informacionoj bezbednosti, u celini.Zaključujem glasanje: za je glasalo
147, protiv – devet, uzdržan – jedan, nije glasalo 26 poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština usvojila Predlog zakona o izmenama Zakona o informacionoj bezbednosti.Stavljam na glasanje Predlog zakona o elektronskom dokumentu, elektronskoj identifikaciji i uslugama od poverenja u elektronskom poslovanju, u načelu.Zaključujem glasanje: za je glasalo 147, protiv – četiri, uzdržan – jedan, nije glasalo 30 poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština prihvatila većinom glasova Predlog zakona u načelu.Pošto je Narodna skupština prihvatila Predlog zakona u načelu, prelazimo na amandmane.Na član 2. amandman su zajedno podnele Branka Stamenković i Tatjana Macura.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: nije glasao niko.Na član 2. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 3, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 6. amandman su zajedno podneli Tatjana Macura i Ljupka Mihajlovska.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 1, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 6. amandman je podneo poslanik Vladimir Đurić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 1, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 6. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 6, protiv – niko, uzdržan – niko, nije 7, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Amandman kojim se posle člana 6. dodaje član 6a podneo je poslanik Vladimir Đurić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 2, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman.Amandman kojim se posle člana 6. dodaje naziv člana i član 6a zajedno su podneli Nenad Čanak, Olena Papuga i Nada Lazić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 5, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 8. amandman su zajedno podneli Branka Stamenković i Tatjana Macura.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: nije glasao niko.Na član 10. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 9, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 19. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 5, protiv – niko, uzdržan – niko.Konstatujem nije prihvaćen amandman.Na član 24. amandman je podnela poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem za glasanje: glasalo je 3 za, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 27. amandman je podnela poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 3, protiv – 2, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 29. amandman je podnela poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 5, protiv – 4, uzdržan – 1, nije prihvaćen amandman. Na član 30. amandman je podneo Vladimir Đurić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 35. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka, Narodni pokret Srbije.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo 10, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman.Na član 38. amandman je podnela poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.
Zaključujem glasanje. Za je glasalo – 3, protiv – 7, uzdržan – niko. Konstatujem, nije prihvaćen amandman.Na član 39. amandman je podnela poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo – 4, protiv – 9, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 47. amandman je podnela poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo – 3, protiv – 13, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 50. amandman je podneo poslanik Vladimir Đurić.Zaključujem glasanje. Za je glasalo – 1, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćeno.Na član 51. amandman je podneo Vladimir Đurić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasao – 1, protiv – niko, uzdržan – niko. Na član 62. amandman su zajedno podneli Nenad Čanak, Golena Papuga i Nada Lazić.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo – 9, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 65. amandman je podnela poslanička grupa Klub samostalnih poslanika.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo – 6, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 65. amandman je podnela poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo – 3, protiv – 8, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 70. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka – Narodni pokret Srbije.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo – 8, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 71. amandman je podnela poslanička grupa Socijaldemokratska stranka – Narodni pokret Srbije.Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije prihvaćen amandman.Na član 72. amandman je podnela poslanička grupa Dveri.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv – 18, uzdržan – niko. Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Stavljam na glasanje Predlog zakona o elektronskom dokumentu, elektronskoj identifikaciji i uslugama od poverenja u elektronskom poslovanju u celini.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 146 poslanika, protiv – 3, uzdržan – 1. Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova usvojila Predlog zakona o elektronskom dokumentu, elektronskoj identifikaciji i uslugama od poverenja u elektronskom poslovanju.Sada prelazimo na odlučivanje o predlozima odluka o izborima i razrešenjima od tačke 5 do 12 tačke dnevnog reda.Stavljam na glasanje Predlog odluke izmeni odluke o utvrđivanju sastava stalnih delegacija Narodne skupštine Republike Srbije u međunarodnim parlamentarnim institucijama koje je podneo predsednik Narodne skupštine 22. septembra 2017. godine u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 175 poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko. Nije glasalo 9 poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke. Stavljam na glasanje Predlog odluke izmenama odluke o utvrđivanju sastava stalnih delegacija Narodne skupštine Republike Srbije u međunarodnim parlamentarnim institucijama koje je podnela
koji je podneo predsednik Narodne skupštine Maja Gojković 13. septembra, u celini.Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: za je glasalo 176, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasalo devet poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izmenama Odluke o izboru članova i zamenika članova odbora Narodne skupštine Republike Srbije, koji je podnela poslanička grupa Srpska radikalna stranka, u celini.Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje: za je glasalo 174, protiv – niko, uzdržanih – nema.Konstatujem da je Narodna skupština usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izmenama Odluke o izboru članova i zamenika članova odbora Narodne skupštine Republike Srbije, koji je podnela poslanička grupa Srpska napredna stranka, od 21. septembra ove godine, u celini.Zaključujem glasanje: za je glasalo 177, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasalo osam poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izmeni i dopuni Odluke o izboru članova i zamenika članova odbora Narodne skupštine Republike Srbije, koji je podnela poslanička grupa Srpska napredna stranka, od 12. septembra 2017. godine, u celini.Zaključujem glasanje: za je glasalo 174, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasalo 11 poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izmenama Odluke o izboru članova i zamenika članova odbora Narodne skupštine Republike Srbije, koji je podnela poslanička grupa Srpska radikalna stranka, 31. jula 2017. godine, u celini.Stavljam na glasanje predlog. Zaključujem glasanje: za je glasalo 175, protiv – niko, uzdržanih – nema, nije glasalo 10 poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izmenama Odluke o izboru članova i zamenika članova odbora Narodne skupštine Republike Srbije, koju je podnela poslanička grupa Nova Srbija – Pokret za spas Srbije, u celini.Zaključujem glasanje: za je glasalo 12 poslanika, protiv – 23, uzdržano – dva, nisu glasala 148 poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština nije usvojila Predlog odluke.Stavljam na glasanje Predlog odluke o izmeni Odluke o utvrđivanju sastava stalnih delegacija Narodne skupštine Republike Srbije u međunarodnim parlamentarnim institucijama, koje je podneo predsednik Narodne skupštine Maja Gojković 25. septembra, u celini.Stavljam na glasanje. Zaključujemo glasanje: za je glasalo 174, protiv – niko, uzdržanih – nema, nisu glasala 10 poslanika.Konstatujem da je Narodna skupština usvojila Predlog odluke, u celini.Prelazimo na povrede Poslovnika.Narodni poslanik Nataša Sp. Jovanović,
na sednici 3. oktobra u 16.00 časova ukazala na povredu člana 130. Molim da odlučite o povredi člana.Molim vas, samo još malo strpljenja.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 4 poslanika, protiv niko, uzdržan niko.Konstatujem, nije povređen navedeni član.Narodna poslanica Marinika Tepić na sednici 3. oktobra u 16.06 časova ukazala na povredu člana 88 stav 5 i 7 poslanika. Odlučite po tome. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 3, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da nije povređen navedeni član. Narodni poslanik Aleksandra Jerkov na sednici 3. oktobra u 16 časa i 20 minuta ukazala na povredu člana 124, 125 i 126 poslanika. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da Narodna skupština odlučuje nisu povređeni navedeni članovi. Marinika Tepić na sednici 3. oktobra u 16 časa 50 minuta ukazala na povredu člana 107 poslovnika. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 4, protiv niko, uzdržan niko, te konstatujem da skupština odlučila nije povređen navedeni član. Narodni poslanik Marko Đurišić 3. oktobra u 17 časa ukazano povredu člana 88 stav 8. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 6, protiv niko, uzdržan niko, te nije povređen navedeni član poslovnika. Poslanik Vladimir Đurić 3. oktobra u 17 časa 13 minuta ukazano povredu člana 130 stav 4 poslovnika. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 3, protiv niko, uzdržan niko, nije povređen navedeni član. Narodna poslanica Nataša Mićić 4. oktobra u 11 časova 56 minuta ukazala na povredu člana 27. Molim da odlučite o tome. Niko nije glasao. Niko nije pristupio glasu. Narodni poslanik Radoslav Milojičić na sednici 4. oktobra 12 časova i 12 minuta na povredu člana 108 poslovnika. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv niko, uzdržan niko, nije povređen navedeni član. Narodna poslanica Nataša Crp Jovanović 4. oktobra 12 časova i 15 minuta ukazala na povredu člana 27 poslovnika. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Niko nije glasao. Narodni poslanik Radoslav Milojičić na sednici 4. oktobra 12 časa i 17 minuta ukazao na povredu člana 109. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 4. Konstatujem da nije povređen navedeni član. Narodni poslanik Sonja Pavlović 4. oktobra 12 časa 50 minuta član 107. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 4. Konstatujem nije povređen navedeni član. Narodni poslanik Marijan Rističević u 13 časa i 15 minuta član 103, 106 i 107. Odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Za je glasao 1, protiv 3, niko. Konstatujem da nije povređen navedeni član. Narodni poslanik Goran Ćirić 4. oktobra u 15 časa i 50 minuta povreda člana 107. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da nije povređen navedeni član. Narodni poslanik Zoran Živković na sednici 4. oktobra 16 časova i 1 minut ukazao na povredu člana 104. Molim da odlučite da li je povređen navedeni član poslovnika. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem nije povređen. Narodni poslanik Marinika Tepić na sednici 4. oktobra u 16 časova i 5 minuta povreda članova 108 i 109 poslovnika. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem nije povređen navedeni član. Dr. Ana Stevanović na sednici 4. oktobra 17 časova i 29 minuta ukazala na povredu člana 106 stav 1. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Za je glasalo
za je glasao jedan, protiv jedan, uzdržan niko.Konstatujem da nije prihvaćen povreda.Narodna poslanica Ana Stevanović na sednici 4. oktobra u 17.30 ukazala na povredu člana 107. stav 1.Molim da odlučite o tome.Zaključujem glasanje. Za je glasalo dva, protiv jedan, uzdržan niko.Konstatujem da nije povređen navedeni član.Poslanica Maja Videnović 4. oktobra u 18.30 ukazala na povredu člana 106.Molim da odlučite o tome.Zaključujem glasanje. Za je glasalo pet, protiv niko, uzdržan niko.Konstatujem da nije povređen navedeni član.Marinika Tepić na sednici 9. oktobra u 13.09 povreda člana 107 Poslovnika.Molim da odlučite da li je povređen navedeni član. Zaključujem glasanje. Za je glasalo pet, protiv niko, uzdržanih, ko nije povređen navedeni član. Narodna poslanica Marinika Tepić na sednici 9. oktobra 13.26 na povredu člana 107. Molim da odlučite da li je povređen navedeni član. Zaključujem glasanje. Za je glasalo pet, protiv niko, uzdržanih, ko konstatujem nije povređen navedeni član. Narodni poslanik Radoslav Milojičić na sednici 9. oktobra 13.40 ukazao na povredu člana 108 Poslovnika. Molim da odlučite da li je povređen navedeni član. Zaključujem glasanje. Za je glasalo pet, protiv niko, uzdržan niko. Nije povređen navedeni član. Sonja Pavlović na sednici 9. oktobra 13.45 povreda člana 21. Da li je povređen navedeni član? Odlučite. Zaključujem glasanje. Za je glasao tri, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem nije povređen navedeni član. Branka Stamenković na sednici 9. oktobra 14.38 povreda člana 103 stav 7 i 8 Poslovnika. Odlučite da li je povređen navedeni član. Niko nije glasao. Zaključujem glasanje. Za je glasao jedan, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem nije povređen navedeni član. Goran Ćirić na sednici 9. oktobra 14.51 član 106 i 107 Poslovnika. Molim da odlučite o tome. Zaključujem glasanje. Za je glasalo četiri, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da Narodna skupština odlučila nisu povređeni navedeni članovi. Narodni poslanik Marinika Tepić u 11.14 ukazala na povredu člana 107. Molim da odlučite da li je povređen navedeni član. Zaključujem glasanje. Za je glasalo pet, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da nije povređen navedeni član. Pošto je Narodna skupština obavila razmatranje svih tačaka dnevnog reda ove sednice i odlučivanje o njima saglasno članu 102 Poslovnika, zaključujem prvu sednicu drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2017. godini. Hvala.